Rifat Burdžević Tršo rođen je 11. februara 1913. godine u Bijelom Polju. Potiče iz siromašne porodice, a u svojoj drugoj godini ostao je siroče. Osnovnu školu završio je u Bijelom Polju, a od 1925. do 1933. godine je pohađao veliku medresu Kralj Aleksandar I u Skoplju. Pravni fakultet u Beogradu upisuje 1933. godine i tu se uključuje u revolucionarni studentski pokret. Član Komunističke partije Jugoslavije, Burdžević postaje 1934. godine. Bio je veoma aktivan u studentskim demonstracijama i drugim akcijama. Policija ga prvi put hapsi u februaru 1935. godine, kada je nekoliko dana proveo u beogradskom zatvoru Glavnjači. Posle aprilskog rata i okupacije Kraljevine Jugoslavije u aprilu 1941. godine odlazi u Bijelo Polje, gde formira novi okružni komitet Komunističke partije Jugoslavije za Sandžak. Rukovodi pripremama za oružani ustanak, radi na učvršćivanju partijskih organizacija, organizuje partijske sastanke u Bijelom Polju, Priboju, Pljevljima, Novom Pazaru i Mojkovcu. Za vreme ustanka lično rukovodi opsadom i oslobođenjem Bijelog Polja, učestvuje i u drugim oružanim akcijama, stvara partizanske odrede i udarne grupe. Posle povlačenja partizanskih snaga iz Sandžaka krajem maja 1942. godine po odluci Okružnog komiteta Komunističke partije Jugoslavije, Burdžević napušta Sandžak. Početkom juna učestvuje u formiranju 3. proletarske sandžačke udarne brigade i ubrzo postaje zamenik političkog komesara. Zajedno sa komandantom brigade Vladimirom Kneževićem Volođom i komandantom 4. bataljona Tomašem Žižićem, narodnim herojima, u selu Trnovu kod Mrkonjić grada u noći između 2. i 3. oktobra 1942. na prevaru je napadnut od četnika i zverski ubijen. Ukazom predsjedništva Antifašističkog veća Narodnog oslobođenja Jugoslavije 25. septembra 1944. godine među prvim borcima Narodno-oslobodilačke vojske proglašen je za narodnog heroja. Godine 1957. njegovi posmrtni ostaci su sahranjeni u grobnici narodnih heroja na Gorici. Studentski dom u Beogradu na Zvezdari nosi njegovo ime, kao i kasarna u Novom Pazaru, ali i osnovne škole u Pazaru, Tutinu i Sjenici.